Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. U Kotoru ovih dana boravi 2300 gostiju koji su uredno prijavili boravak. Ukupna vrijednost minimalne potrošačke korpe za maj ove godine iznosila je 809,20 eura, od čega se na hranu i bezalkoholna pića odnosi 257,30 eura, na neprehrambene proizvode i usluge 352,80 eura i vrijednost imputirane rente 199,10 eura, saopšteno je iz Monstata. Predstavnici putnika iz Nikšića demantovali su tvrdnje glavnog grada da su u prethodnom periodu primljeni na razgovor kod gradonačelnika, zamjenika gradonačelnika, resornog sekretara i načelnika komunalne policije glavnog grada, kao i prevoznika sa područja Nikšićke opštine oko problema vezanih za njihov dolazak u Podgoricu na posao. Učenica 7. razreda Oša Radojica Perović Tijana Jovović pobjednica je takmičenja za najljepšu sliku ptice selice koje je organizovao Centar za zaštitu i proučavanje ptica. Al-Kaida u Sjevernoj Africi demantovala je vijest da je njihov lider Moktar Belmokhtar ubijen u američkom vazdušnom napadu prošle nedjelje u Libiji. Mudžahedin Khaled Abu al-Abbas je još živ i zdrav, navodi se u saopštenju organizacije Al-Kaida Islamskog Magreba postavljenom na internetu koristeći ime po kome je Belmokhtar poznat u krugovima džihadista. Država se ponaša kao da se priprema za ulazak u vrstu potpuno suprotne organizacije bliže internacionali, a ne Europskoj uniji i EU, posebno kada su u pitanju pružanje i obezbjeđenje pravičnog suđenja, svojinsko-pravnih, ekonomskih i fiskalnih garancija, zaštita životne sredine i transparentnosti procedura, ocijenili su u građanskom sektoru. Indijska policija saopštila je danas je više od 30 ljudi umrlo poslije konzumiranja ilegalno proizvedenog alkohola u Mumbaju. Kineski investitori koji su u Francuskoj već kupili aerodrom u Toulouseu, hotel Louvre ili klub Mediterane pripremaju se da otkupe još 8 tržnih centara u toj zemlji, a vrijednost transakcije iznosi 1,3 milijarde eura. Danska premijerka Helle Thorning-Schmidt priznala je poraz na parlamentarnim izborima i poručila da će se povući sa mjesta lidera socijaldemokratske stranke. Iznos ponuda dobijenih za radiofrekvencije stavljene na javnu prodaju za operatere mobilne telefonije u Njemačkoj premašio je 5 milijardi eura, saopštile su u četvrtak vlasti za regulisanje telekomunikacionog tržišta, javlja Reuters. NR Holding sa Malte kupio je juče na Montenegro berzi 24,9% vlasničkog udjela Universal Capital banke po cijeni od 2,14 miliona eura. Isplata starosnih penzija stečajcima koji imaju rješenjem Fonda penzijskog i invalidskog osiguranja to pravo priznato zaključno sa 31. Mitropolija Crnogorsko-Primorska obavit će s jutra sahranu zemnih ostataka 23 mitropolita Zete i Crne Gore u crkvi Cetinskog manastira na Čipuru poslije 29 godina od njihove ekshumacije. U Crnoj Gori jutro se saobraća nesmetano i po suvim putevima, a na pojedinim dionicama na sjeveru saobraća se po mokrim i klizavim putevima, saopšteno je iz Automoto saveza Crne Gore AMSCG. Na svakom sajmu u Kini možemo besplatno da učestvujemo, a ovo je 3. godina kako nema crnogorskih proizvoda, izjavio je crnogorski ambasador u Pekingu Branko Perović na oproštajnoj večeri koju je tamošnja vlada u srijedu uveče pripremila grupi od 47 novinara iz 16 zemalja jugoistočne Europe. Na Državnom univerzitetu u Pekingu u septembru ove godine bit će otvorena katedra za crnogorski jezik i književnost, kazao je novinarima koji su bili na studijskom boravku u Kini ambasador naše zemlje Branko Perović. Crna Gora je član više međunarodnih organizacija kojima godišnje plaća 561.898 eura. Crnogorac Nusret Gaši 55 uhapšen je juče u Italiji tokom međunarodne policijske akcije predvođene Američkom agencijom za borbu protiv droge DEA, u okviru koje je slobode lišeno još 37 članova mafijaške grupe poznate kao Ndrangheta zbog sumnje da su organizovali šverc 4 tone kokaina iz Kolumbije.
Opširnije na portalu www.crna.gore.me